Tudor. Odlična prijem lopte Šukera. Evo Šukera u napadu, evo Bokšića. Evo fantastične prilike, 1:0. Vodi Hrvatska. 20. minut igra. Odličan pas Šukera. Sam je bio Bokšić ispred kraja i tu pomoći nije bilo. 25. minut. Odlična prilika, 1:1. Izjednačenje Predrag Mijatović. 26. minut. Hrvatska 1, Jugoslavija 1. Fantastičan centar, šut Siniša Mihajlovića. Siniša Mihajlović. Još jednom dobar centar, šut, još jednom. I 2:1. Nejra Stanković. 2:1 za Jugoslaviju. Gol, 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 gol. Mirković i Jarnik. Prekršaj Jarnija. I sada ja mislim da će i Jarnik dobiti žuti karton zbog ovoga. Crveni karton za Mirkovića. To je zaustavlja igru Garcija Aranda. Bokšić. Ispred sebe ima Đukića. Bokšić. Opasno i 2:2. Neopredna je bila naša odbrana. Samić postiže pogodak. Posle samo jednog minuta se juče dogodilo susretnu magična prezentacija. Posle jednog minuta igre Šemunić, Srna, oštra lopta u 5 metara. Ide mi naša zvijezda.